Dobar dan. Dobar. Peške? Pešice, da. Autobus ne dolazi? Je li idete iz grada ili? A iz grada idem, on dolazi, ali ovaj na drum do. Samo do drum? Da, do vanta, do vanta. Šta ćemo s ovim putem? Pa ne znam, ja mislim, ovaj noć na predsjednik bude ne napravi. Obećam predsjednik? Da. A što ne rade sad? Pa možda zbog vremena. A? Sigurno će da krene. E, zbog vremena. A kako je dinamika bila do sada? Su radili dobro ili... Pa dok su kanalizaciju postavljali, pravo ti kažem, obećali smo da će nas asfaltiraju, pa nisu. Evo sad ovaj predsjednik, možda će uradi nešto. Ne. Novi predsjednik? Da. Pa zovu me izvorci, kažu dođi pa une da vidiš. Što kažu naši, jedan znemaguje se. Pa jeste, to raznemaguju se, kad će to da urade, pita je Boga, ali ja mislim da je tu neka politika, Ljubiša je bolji bio, ali nisu ga izvorci podržali. Ovaj preduze nešto, iskopa se, put, sad da li se da ga naprave, ne znam. I sad od puta do ovdje... Pa od osnovu imam još 500 metara je do tuđa. I koliko autobuska karta? 80 dinara. U jednom pravcu. 160. 160. Dobro, kako se zovete? A, Bojan. Bojane, hvala. Sve najbolje. Volim lepo.